Sa svoje četiri kotlarnice javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova snabdeva toplotnom energijom preko 120.000 stambenog i poslovnog prostora. Njihovi su kapaciteti u toku veoma hladnog talasa ove zime bili u funkciji 24 sata, a od oktobra grejanje protiče neometano. Mi smo kao i svake godine u letnjem periodu izvršili remont svih naših kotlarskih postrojenja i toplotnih podstanica, tako da možemo da kažemo i da se pohvalimo da nismo imali većih ispadanja sistema. Bilo je tu i tamo nekih kvarova po stambenim jedinicama, ali to je vrlo brzo otklonjeno, tako da možemo da kažemo da je sistem bio u funkciji svo vreme. Od ove grejne sezone na upravljanje su dobili i 7100 kvadrata stambenog prostora u ulici Mire Vrtke u Staroj Pazovi, gde su sagrađene tri zgrade za trajno rešavanje stambenog pitanja izbeglih lica. U pitanju su visokoenergetski efikasne zgrade čiji stanari plaćaju po utrošku isporučene toplotne energije. Kao energent u svim kotlarnicama, tri u Staroj Pazovi i jednoj u naselju Banovci Dunav koriste prirodni gas. Sve naše kotlarnice su gasifikovane, odnosno Toplana Stara Pazova kao energent koristi prirodni gas kao energetski, kao ekološki najprihvatljivije gorivo, čime pokazujemo da vodimo računa i o kvalitetu i ekologiji naše opštine, odnosno kvalitetu vazduha koji naši građani udišu. Korisnici usluga toplane u preko 94% slučajeva redovno izmiruju svoje obaveze, kaže direktor Zoran Vukašinović, uz naglasak da se posljednjih godina ulaže u sisteme koji su energetski efikasni i zato su u mogućnosti da treću sezonu ne povećavaju cene usluga prema krajnjim potrošačima. Cene grejanja za naše korisnike koji plaćaju po metru kvadratnom iznose 97 dinara po metru kvadratnom za stambeni prostor, a 121 dinar po metru kvadratnom za poslovni prostor. Što se tiče naših potrošača, korisnika naših usluga koji plaćaju po utrošenoj energiji, ona iznosi 5,37 dinara po kilovat času za stambeni prostor, a 6,7 dinara po kilovat času isporučene toplotne energije za poslovni prostor. I u narednom periodu u toplani planiraju značajna ulaganja u visokoenergetske pumpe i gorionike zarad uštede energenata, što kao krajnji cilj ima uštedu kućnog budžeta, ali i prirodnih resursa.